Nalazimo se ispred autobuske stanice u izgradnji koja je bila najavljena kao jedan od najvećih projekata pokojnog gradonačelnika Miće Mićića. Ništa u ovom prizoru ne bi bilo sporno da rok za izgradnju nije istekao 26. marta. Izgradnja nove autobuske stanice počela je u 6. mjesecu prošle godine. Ovaj kompleks nalazi se na površini od 10.000 kvadratnih metara, a vrijednost samog projekta iznosi 3,2 miliona konvertibilnih maraka. Rok za izgradnju bio je 9 mjeseci, a za to vrijeme urađeno je veoma malo. Izvođač radova je preduzeće Buk Promet, a Jovan Gajić, direktor ove kompanije, tog 25. jula 2020. godine, na dan početka radova, izjavio je sljedeće. Mi smo kompanija koja je dobila ovaj posao na tenderu i kao i do sada sve ćemo odredbe ispoštovati ugovora koji smo potpisali, što znači da rok koji je propisan za izvođenje negdje 9 mjeseci, mi ćemo u tom roku, znači, da izavršimo ove radove i, kao što vidite, imamo jednostavno dobru logistiku, imamo kapacitete i to će tako biti. Rok za završetak nove autobuske stanice produžen je za 4 mjeseca i ističe 26. jula. Kao što možete da vidite, radovi nisu još ni na pola puta. Da li će novi rok biti ispoštovan, ostaje nam samo da čekamo. U izvještaju gradske uprave stoji da će o produžetku za izgradnju biti raspravljeno na tematskoj sjednici zakazanoj za 6. april. Dodatnih objašnjenja nema, ali bi bilo pošteno da grad preuzme odgovornost za probijeni rok. Naime, to će postati jasno kada investitor, odnosno gradska uprava, bude u poziciji da plaća penale ili je ugovorom drugačije definisano.